Dobar dan, poštovani gledalci. Pratite ove Info vijesti dana. Američka diplomacija poručila BH vlastima, reforme teku presporo, ubrzajte procese. U međuvremenu ponovo zastoj u federalnom parlamentu. Diplomatski skandal u Banja Luci. Predsjednik Hrvatskog sabora nije htio govoriti pred medijima jer nije bila izvješena hrvatska zastava. Protesti u Sarajevu. Hiljade građana pred tužilaštvom kantona zatražilo pravdu za Dženana Memića. Haos na ulicama Brisela. Sindikalisti upali u zgradu Ministarstva pravde. Ambasadorica SAD-a u Bosni i Hercegovini Morin Kormak i zamjenik pomoćnika državnog sekretara SAD-a za Europu i Euroaziju Hoyt Yi održali su danas u Sarajevu zajedničku konferenciju za medije na kojoj su govorili o aktuelnim pitanjima u Bosni i Hercegovini i regionu. Zanimljive poruke BH vlastima i javnosti. Istaknuto je vrlo jasno da politički lideri u Bosni i Hercegovini moraju početi raditi brže i efikasnije kada je riječ o reformama, te je zaključeno da je primijećen zastoj u napretku naše zemlje koja bi, ako se zastoj nastavi, mogla ozbiljno kasniti za regionom. Na pitanju u vezi sa protestima u Banja Luci, ambasadorica Kormak jasno je poručila da SAD nisu organizovale proteste, ali da smatra održavanje demonstracija legitimnim demokratskim činom. SAD nisu organizovale proteste u Republici Srpskoj, da budemo jasni, protesti u demokratskom društvu dolaze nakon zabrinutosti građana koje oni imaju vezano za društvene događaje, za ekonomiju, za političke strukture. Dakle, SAD širom svijeta su uvijek zagovarale slobodu izražavanja, to je osnova naše demokratije. Yi i Kormak naglasili su da su zadovoljni usvajanjem entitetskih zakona o radu te nekim tehničkim reformama i adaptacijom sporazuma o stabilizaciji i pridruživanju između Europske unije i Bosne i Hercegovine. Brian Hoyt Yi u nastavku posjete BH glavnom gradu održao je i govor na konferenciji Izgledi za napredak na kojoj je nabrojao najveće BH probleme iz perspektive SAD-a. Najveći postotak nezaposlenosti mladih u Europi, nažalost jako nizak ekonomski rast, jako visok postotak odljeva mozgova, jako veliki broj obrazovanih mladih ljudi svakodnevno napušta Bosnu i Hercegovinu, iako ih srećom jedan dio i ostaje. Nadalje, problem je i jako niska razina stranih investicija u samu Bosnu i Hercegovinu. I te se stvari trebaju rješavati istog trenutka. Ne smije se dopustiti da se produbljuju i pogoršavaju. Na sve ove probleme nadovezuju se i neki novi, sa kakvim se nismo susretali ranije. Stvari poput boraca u stranim zemljama i nasilnog ekstremizma. Nakon toga i se susreo sa predsjedavajućim predsjedništva Bosne i Hercegovine Bakirom Izetbegovićem, kojem je prenio stavove američke administracije koja očekuje da se nađe rješenje za izbore u Mostaru, knjiženje vojne imovine i da se ubrzaju pregovori sa MMF-om. Osim Hoyt Yi-a u posjeti Bosni i Hercegovini boravi ministar vanjskih poslova i trgovine Mađarske Peter Szijjártó. On je danas, obraćajući se medijima, istakao da Mađarska podržava integraciju Bosne i Hercegovine u Europsku uniju i NATO. Szijjártó je danas premio ministar vanjskih poslova Bosne i Hercegovine Igor Crnadak. Sagovornici su se saglasili kako dvije zemlje imaju dobru suradnju koja se može unaprijediti na mnogim poljima. Szijjártó je naglasio kako je vanjsko-trgovinski promet između Bosne i Hercegovine i Mađarske na nivou oko 400 milijuna eura, te najavio unapređenje suradnje na tom polju. Da bi to povećali, naša Exim banka nudi još 60,5 milijuna dolara za vašu državu, a ovaj kredit je za jačanje suradnje između kompanija iz Bosne i Hercegovine i Mađarske. Mađarska vlada raspisala je tender za avionske linije na 5 relacija Zapadnog Balkana. To znači da ćemo do kraja godine imati direktnu vazdušnu liniju između naših država. Na kraju želim istaći da mađarska vlada nudi 50 stipendija za studente iz Bosne i Hercegovine. Nadam se da će oni iskoristiti tu priliku. Crnadak je istakao kako je Szijjártó upoznao sa procesom evropskih integracija Bosne i Hercegovine u domenu prilagodbe sporazuma o pridruživanju i stabilizaciji i implementaciji reformske agende. Još jednom i danas smo dobili uvjeravanja u snažnu podršku Mađarske evropskom putu Bosne i Hercegovine. Na današnjem sastanku, prema riječima Crnatka, bilo je riječi i o dva sporazuma između Bosne i Hercegovine i Mađarske, o dvostrukom oporezivanju koji je u finalnoj fazi, te o sporazumu o suradnji u turizmu.
Drugi je dan posjete predsjednika Hrvatskog sabora Bosni i Hercegovini. Danas je boravio u Banja Luci, a u Narodnoj skupštini Republike Srpske je došlo do diplomatskog skandala. Naime, u holu nije bila istaknuta zastava Hrvatske, pa se zbog toga Reiner nije htio obratiti ni okupljenim medijima. Iz skupštine su nakon toga u saopćenju odgovorili da je ustaljena praksa protokola Narodne skupštine Republike Srpske da se tokom preskonferencija u presholu parlamenta ne ističu zastave zemlje iz koje dolaze gosti u službenu posjetu parlamentu. Nije uobičajeno protokolarno govoriti na službenim sastancima ako je postoji samo zastava domaćina, a ne zastava gosta. Ponovo zastoj u radu predstavničkog doma federalnog parlamenta. Ovog puta prepreka je bila izmjena i dopuna zakona o igrama na sreću. Sjednica je prekinuta jer HDZ nije podržao zaključak kluba poslanika SDA. Potvrdio je to poslanik HDZ-a Jozo Bagarić. Resorno ministarstvo financija je uputilo nacrt zakona o igrama na sreću 21.4. u proceduru usvajanja prema vladi. I zaočekivati da to vrlo brzo bude na vladi i potom u parlamentu da se otvori kvalitetna, sveobuhvatna rasprava o tom zakonu i postojeći zakon o igrama na sreću dodatno unaprijed. Povodom zahtjeva Agencije za statistiku Bosne i Hercegovine za izmjene zakonskog roka objave rezultata popisa koji je upućen Vijeću ministara s oštrom osudom takvog čina, danas su se oglasili iz Federalnog zavoda za statistiku. Podsjećaju da na nedavnoj sjednici Centralnog popisnog biroa njihovi članovi nisu podržali prijedlog za izmjenu zakonskog roka objave rezultata popisa, te da su ukazali na neophodnost prethodnog utvrđivanja jedinstvenog programa obrade podataka, što treba učiniti direktor Agencije za statistiku Bosne i Hercegovine, Velimir Jukić, poručuju, ne želimo biti paravan za prikrivanje Jukićevog nezakonitog postupanja. Više od 1000 građana Sarajeva, članovi porodice i prijatelji Dženana Memića, stradalog prije 3 mjeseca u sarajevskom naselju Iliđa, danas je mirnom šetnjom kroz grad od pravosudnih institucija zatražilo da objave rezultate istrage i da odgovaraju za istragu koja je, kako tvrde, vođena krivim smjerom. Zatražena je smjena glavne kantonalne tužiteljice Dalide Burzić. Otac ubijenog je potom tužilaštvu kantona Sarajevo uputio zahtjev u kojem traži da se u istragu ubistva mladića uključe pripadnici Federalne uprave policije. Također, porodica ubijenog traži da im se na uvid dostavi uviđajna dokumentacija, zapisnik o uviđaju, fotodokumentacija te skice. Rekonstrukciju nismo uopšte obaviješteni. Bitno je da je bila obaviještena porodica Alisije Mutap i da je bila i otac i majka i sestra na licu mjesta. Mi to zovemo druženju, ali to uopšte nije rekonstrukcija. To je za tužiteljicu bila ekskluzivna vijest. Evo sad je ekskluzivna vijest da je to bilo sjelu, ali moja kuća je nekoliko stotina metara od toga. Niko nas nije obavijestio. Valjda smo imali pravo kao jedini oštećeni znat za to. Nek se preispitaju malo šta radi. A evo sad ćemo podnijeti zahtjev svim institucijama i Visokom sudskom tužilačkom vijeću da vidimo šta radi. Odgovornost MUP-a i tužilaštva po ovom pitanju danas je zatražio i kantonalni premijer Elmedin Konaković. U ovih 100 dana još uvijek ni mi nemamo informaciju, a često nam se kao vladi kaže da se ne miješamo u istrage tužilaštva. Mi ćemo na prvoj sjednici vlade u četvrtak razmatrati zahtjeve vaše skupštine i kao vlada dati apsolutno podršku onome što ovdje stoji, a kao što ste rekli, nije bilo umjesno da se nekim javnim istupima mi miješamo u istrage. Protesti su održani i u Zenici. Ispred općinskog suda okupili su se obespravljeni radnici Krivaj Mobil i Zavidovića. Oko 250 radnika ove kompanije danas su protestnim okupljanjem pokušali skrenuti pažnju općinskom sudu u Zenici na tužbu i zakazano pripremno ročište između tužioca IP Krivaja u stečaju i tuženog PD Krivaja Mobil. Radnici upozoravaju da ukoliko općinski sud ništa ne poduzme, radnici će ponovo blokirati put M17, ali ovaj put neće odustati kao što je to bilo do sada. Mi nećemo stupiti, ovdje smo došli znači mirnim prosvjedom jednim da sugerišimo na sud ili sudinicu, već nebitno ko gore sjedi i ko zasjeda, da sugerišimo da jednostavno samo istina da se plasira.
Jer ovi ljudi, oni su čitavo život svoj proveli u istini i zato jesu sada ovdje gdje jesu. Vjerovatno da su bili lopovi, pretpostavljam da bi njih ovako kordon policije čuo koji je što su unutra. U Sarajevu danas zabilježeno i zapaljenje vozila Grasa u vožnji. Naime, minibus kantonalnog javnog preduzeća Gras zapalio se oko 14 sati u Sarajevskoj ulici Sutjeska. Povrijeđenih ovom prilikom nije bilo, a požar na vozilu ugašen je brzom intervencijom građana i pripadnika profesionalne vatrogasne brigade. Iz ove ustanove saopćeno je da je na vozilu nanesena materijalna šteta, dok se još uvijek istražuju uzroci koji su doveli do zapaljenja minibusa. U nastavku, Vox Populi, Mimo. Izvoli. Zahvaljujem. Poštovanje, dragi gledaoci. Nedavno sam u emisiji Refleks televizije OBN razgovarao s ljudima koji itekako imaju što kazati u vezi nadbijevanja bosansko-hercegovačkih gradova vodom. Rekoše mi tada magistar Dževad Kolđo, međunarodni ekspert za smanjenje gubitaka u vodovodnim sistemima, i Branko Vučijak, profesor na Mašinskom fakultetu Univerziteta u Sarajevu, kako se mnogo toga može učiniti u ovdašnjim vodovodima. I kao primjer, ispričaše priču o sesiji koju su imali u Beogradu, gdje je Zenički vodovod i rad u njemu istaknut kao primjer u regionu. Današnji list Oslobođenje potvrđuje ovu priču o svom članku o vodovodu Zeničkom, između ostalog navode da iz godine u godinu, u zadnjoj deceniji, ovo preduzeće bilježi dobre rezultate. Iz godine u godinu povećava se i kapital firme. Prošla godina bila kruna svega, gdje je bruto dobit vodovoda i kanalizacije u Zenici bila oko 2,1 milion konvertibilnih maraka. Postigli su, ljudi moji, stepen naplate od 99,4%, što je također zadivljujući rezultat. Od 2005. sa opštinom su skupa počeli ulagati vlastita sredstva u infrastrukturu. Svuda gdje je opština radila asfaltiranje iz vodovoda su prije toga sanirali cijevi kvalitetno ili mijenjali instalacije vodovodne, pa su u pravilu mijenjali i kanalizacione sanirali, isto tako kvalitetno, a negdje gdje su morali, mijenjali. Pored toga, napravili su značajan napredak u smislu širenja mreže. Direktor Zeničkog Vika, Ekrem Kahriman, istakao je da preduzeće iz godine u godinu ulaže više od milion maraka godišnje vlastitih sredstava u širenje javne vodovodne mreže ili kanalizacije. Godinama Vik Zenica ima najniže cijene usluga u Bosni i Hercegovini, iako su nedavno potpisali ugovor oko unapređenja vodovodne i kanalizacione infrastrukture vrijedan 21,5 miliona maraka, od čega su 12 miliona nepovratna sredstva, a 9,5 miliona kredit koji treba da se vrati. Ove ni iduće godine ne namjeravaju povećavati cijene usluga. Prema riječima direktora Kahrimana, vjerovatno će to učiniti 2018. ali na način da to korisnici neće mnogo osjetiti. Većina dobijenih sredstava treba da bude uložena u čistu vodu. Manji dio će biti uložen u kanalizaciju. Naravno, VIK treba da vrati kreditna sredstva za ovaj, ali za projekat Plava voda. Ali nema potrebe da taj teret ide na korisnike, istakao je Kahriman za Oslobođenje. Eto, vidite, paraziti iz Sarajevskog vodovoda i kanalizacije da može kad hoće. Eto, vidite, kadrovi nesposobni, stranački, da se može raditi sa dobitkom u poslovanju, da ljudi plaćaju redovno. Nema redukcija, a imali su ih. Ali u Sarajevskom vodovodu više nego u Praškom ima zaposleni. Valja to poplaćati, a dugovi se gomilaju. Jel vidite vi koji teror nad građanima glavnog grada vršite već deceniju više da može, ali vas postavila stranka, vama je zlatna kašika u ruku, a ljudi elementarnu potrebu za život, dakle vodu, dobiju onoliko koliko vi nesposobni odlučite da bi struju štedili preko nas kojima mjesečno plaćamo kao da autopraonice u stanovima imamo. Bravo ljudima iz vodovoda i kanalizacije u Zenici. Vraćamo se OBN Info. Hvala Mimo. Kada je u pitanju region, bilježimo posjetu europskog komesara Johannesa Hana Kosovu. Istakao je da je neophodno jedinstvo u procesu europskih integracija. On je poručio da kosovski biznismeni treba da iskoriste tranzicioni period primjene sporazuma o stabilizaciji i pridruživanju kako bi se što brže prilagodili europskom tržištu. Ako imate pristup europskom tržištu, u većini slučajeva imate pristup i globalnom, jer mnogi europski tehnički standardi odgovaraju globalno dogovorenim tehničkim standardima. To je jedan novi nivo, novi element i zbog toga je ovo toliko važno.
Igor Crnadak, ministar vanjskih poslova Bosne i Hercegovine, koji lično potpisuje i odobrava sve BH vize za građane Kosova, podsjetio je danas da Bosna i Hercegovina nije priznala Kosovo i da takva tema neće biti na dnevnom redu aktuelnog saziva Vijeća ministara i predsjedništva Bosne i Hercegovine. Mi smo zato pokazali spremnost da razgovaramo o tome da se uvedu određene lakše procedure za dobijanje vize. Postignut je jedan dogovor preko Evropske komisije, s obzirom da ne postoje, kao što sam rekao, direktne diplomatske veze oko toga da se na ekspertskom nivou utvrdi tačno šta bi to bilo. Međutim, već u dva navrata je prolongiran taj sastanak na zahtjev druge strane, tako da ja očekujem da će biti određeni razgovora u narednom periodu o tome i da ćemo dobiti nešto jednostavniju proceduru. Tačno je da po važećoj proceduri još uvijek ministar inostranih poslova potpisuje svaku i odobrava pojedinačno svaku vizu za ljude sa Kosova, ali isto tako treba da znate da u prošloj godini ni jedan zahtjev nije odbijen. Dakle, svako ko je podnio zahtjev da dođe, dobio je vizu i došao. Nažalost, u ovom trenutku nema mogućnosti za razmatranje ukidanja viza, ali neka vrsta olakšavanja procedure jeste moguća. Više desetina belgijskih sindikalista i zaposlenih u zatvorskim ustanovama upali su u zgradu Ministarstva pravde u Briselu i oštetili neke kancelarije. Oni štrajkuju već 3 sedmice zahtijevajući kraj mjera štednje i bolje uslove rada. Policija je intervenisala ispalivši suzavac kako bi demonstrante istjerala iz zgrade ministarstva. Neredi su počeli tako što je više stotina ljudi blokiralo ulaz u zgradu ministarstva, a zatim su neki razbili vrata i na silu ušli unutra, a potom oštetili namještaj i polomili prozore. Tokom dana i novi krvavi napad u Bagdadu za koji je odgovornost preuzela Islamska država. Napadi i borbe su nastavljeni i u ratom razrušenoj Siriji. Zvaničnici civilne zaštite u Alepu javljaju da su svi stradali bili civili, a da je među njima nekoliko žena i djece. Spasilačke ekipe i dalje pretražuju devastirane zgrade ispod kojih se strahuje da ima zarobljenih ljudi. Distrikt Sukeri pod kontrolom je sirijske opozicije, a njegova naselja su posljednjih dana poprište žestokih artiljerijskih i zračnih napada snaga odanih režimu sirijskog predsjednika Bašara el-Asada. Devastirani gradić je već nekoliko mjeseci bez struje i pitke vode. Sirijska vojska u napadima u regiji Alepa od početka rata koristi razorne projektile i barel bombe, a u posljednjih nekoliko sedmica koriste i projektile nazvane Slon, sofisticiranije granate sa znatno razornijim dejstvom. Za kraj vremena sutra će u našoj zemlji preovladavati pretežno sunčano vrijeme. Poslije podne umjeren razvoj oblačnosti ponegdje u centralnim područjima Bosne, što može usloviti slabe i kratkotrajne pljuskove. Dnevne temperature kretaće se od 18 do 24 stepena. Adis Hadžić, sportski pregled vijesti donosi za OBN televiziju. Hvala za pažnju i doviđenja.